Tokom 2017. godine EUFOR se fokusirao na razvoj takozvane održive stabilnosti. Tokom naše vježbe Brzi odgovor 2017. mi smo izvršili godišnje testiranje dovođenja aktivacije naših rezervnih snaga, a što je najvažnije, po prvi put smo se zajedno uvježbavali i sa pripadnicima oružanih snaga Bosne i Hercegovine i pripadnicima Agencija za provođenje zakona u Bosni i Hercegovini. EUFOR će nastaviti da djeluje na ovaj način i u budućnosti, a moram da kažem da sam zaista impresioniran profesionalnim i odgovornim pristupom poslu pripadnika oružanih snaga Bosne i Hercegovine i policajaca i policajki iz Agencija za provođenje zakona koji svoje zadatke izvanredno obavljaju ponekad u čak vrlo teškim okolnostima. Još neki od primjera saradnje koje smo ostvarili sa različitim agencijama i institucijama ovdje u Bosni i Hercegovini uključuju nadgledanje rješavanja više od 1600 tona viškova municije tokom prošle godine. Zatim smo proveli preko 100 inspekcija, lokacija za skladištenje municije i naoružanja oružanih snaga Bosne i Hercegovine i omogućili obrazovanje o opasnostima od mina za 16.000 ugroženih stanovnika Bosne i Hercegovine. Također smo zajedno s oružanim snagama Bosne i Hercegovine izvali 65 aktivnosti obuke, a u 2018. ćemo ih izvesti još i više. Tokom 2018. godine EUFOR će zajedno sa našim partnerima nastaviti podržavati napore Bosne i Hercegovine da se približi Europskoj uniji kroz projekte kao što je razvijanje nove i održive strategije protuminskog djelovanja, zatim kroz nastavak projekta EU STAR koji se odnosi na upravljanje naoružanjem, kao i mentorisanje oružanih snaga Bosne i Hercegovine. A povrh svega toga ćemo nastaviti da organizujemo zajedničke vježbe kako sa oružanim snagama Bosne i Hercegovine, tako i sa agencijama za provođenje zakona u ovoj zemlji. 2018. godina ova pred nama će biti jako važna, naravno. Mi u Evropskoj uniji, evo, unaprijed se radujemo svim onim aktivnostima koji su pred nama. Naglasit ću samo neke od najvažnijih. U februaru će Evropska komisija predstaviti novu strategiju za zemlje Zapadnog Balkana u kojima ćemo vrlo jasno dati naša očekivanja ne samo za Bosnu i Hercegovinu, već za sve zemlje Zapadnog Balkana, a koja će omogućiti, ja se iskreno nadam, jedan ubrzani proces evropskih integracija. Nakon toga u maju slijedi nam summit između Evropske unije i zemalja Zapadnog Balkana koji će se održati u Sofiji, Bugarska, pod bugarskim predsjedanjem Evropske unije. Spomenut ću samo da je ovo prvi takav summit koji se održava, evo, nakon 15 godina. Posljednji put je održan 2003. u Solunu, Grčka, i evo ponovo sada 2018. godine u maju u Sofiji. Nadamo se da će na ovom summitu biti donesene neke vrlo važne odluke za sve zemlje Zapadnog Balkana i da će svakako polučiti i zanimljive, ali i pozitivne rezultate. Što se tiče nekih perspektiva za narednu godinu, ja sam, evo, rekao bih, jedan umjereni optimista, pogotovo za prvu polovicu godine, prvih 6 mjeseci. Mislim da neovisno o tome što je izborna godina, da je moguće ostvariti određene rezultate, pogotovo na evropskom putu Bosne i Hercegovine. Naravno, rezultati u procesu integracija će zahtijevati da političke stranke u ovoj zemlji ostave svoje različite stavove po strani, barem kada je riječ o nekim ključnim pitanjima koji se tiču evropskih integracija.